Disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije kaznila je Fudbalski klub Vojvodina novčanom kaznom od 200.000 dinara zbog nekoliko incidenata, te je bilo i fizičkog povređivanja redara koje su navijači crveno-belih režirali na gostovanju u Kruševcu u susretu prošlog kola protiv Napretka, u kojem su Novosađani poraženi sa 2:0. Fudbaleri Vojvodine također će na naredne tri utakmice u gostima biti bez podrške organizovanih navijača. Podsjetimo, od početka sezone su sličnom kaznom, zabranom organizovanja vođenja navijača, kažnjeni klubovi Partizan i Voždovac. Vojvodina u nedelju u osmom kolu dočekuje ekipu Metalca, a u narednom gostuje Radniku u Surdulici.